الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نقطة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، dobro. Dokle smo došli mi zadnjim predavanjem? Daleko bilo, jel da? Davno bilo. 230, jel tako? Mi ćemo nastaviti sa našim predavanjima nakon ove naše ljetne pauze. Moleći Allah azuđel da nas pouči našoj vjeri, da sačuva iskušenja koje ne mogu podnijeti njegovom putu, da nas učini od iskrenih sledbenika sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i od pomagača dini Islama. Kaže uzvišeni Allah za uđelu u 230. ajetu sura Al-Bekara: فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِهَا زَوْجًا غَيْرَهُ فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يَتَرَاجَا إِنْ ظَنَّا أَنْ يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Ako je opet pusti, ona mu nije nakon toga dopuštena sve dok se ne uda za drugog muža, za drugog čovjeka. Pa ako je on pusti, onda njima dvoma nije grijeh da se jedno drugom vrate ako smatraju da će Allahove propise izvršavati. To su Allahove granice koje on objašnjava ljudima koji znaju. فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِهَ زَوْجًا غَيْرَهُ. A ako je razvede, ona mu više nakon toga nije dozvoljena dok se ne uda za drugog čovjeka. Ovo je koji razvod? Treći. El talaku marratan, razvod je dva puta. O tome smo govorili. To smo završili. Dolazimo sad do trećeg razvoda. Ako je razvede treći put, kaže uzvišeni Allah, fela tehillu lehu. Fela tehillu lehu. Nije mu šta dopuštena, nije mu halal. Fela tehillu. Nije rečeno haram mu je. A kakva je razlika? Nije ti halal i haram ti je. Ne postoji u principu velika razlika. U kuranskom jeziku postoji. Svaka riječ je na svome mjestu, svako slovo. Nije rečeno haram mu je. Nego je rečeno nije mu dopuštena. Jer haram ti je nešto ti je zabranjeno. A njemu to nije mu bila zabranjena, nego on sam to sebi zabranio. Je li tako? Čime? Ha? Trećim razvodom. Pa budući da je sam to se nije mu nešto zabranjena, ti je kaže nije ti dopuštena. Zato što sam to sebi izazvao. To je bila tvoja odluka. To je u tvojoj ruci. Pa budući da si tako postupio, nije rečeno haram ti, jer to osnovi nije bilo haram, to je tebi halal. Ali sad ti nije dopušteno zbog, znači, zbog tvoga postupka ili tvoje izjave da je ona šta? Razvedena. Neki učenjaci ovim ajetom dokazuju, hanefijski neki pravnici, rahimahumullahu ta'ala, da žena koja je u pričeku nakon sporazumnog razvoda, da može dobiti talak. Razvod. Kako? Muž i žena napravili sporazumni razvod, hula. Ona se otkupila od njega. Ona njemu vratila njegovi 1000 maraka mehra za da se oslobodi bračne veze. I desio se šta? Mi kažemo sporazumni razvod. I govorili smo da li je to razvod ili je šta? Poništenje bračnog ugovora. Sjećam da smo o tome pričali. Njih se dvoje dogovorili. Dobro. On je nju razveo dva puta. I nakon toga je bio sporazumni razvod koji se ne tretira šta? Ne ulazi ona tri razvoda. I onda nakon toga je u idetu razvede još jedan put.
ide, da kažem, od mjesec dana, eto, taj najkraći, jel'i? U protivnom, kod džumhura je šta? Kao i obični razvod. I on ju razvede u tom momentu. Neki hanefijski učinjaci kažu da, računa se razvod, to je treći i gotovo više ne može vrati dok se ne da šta za drugog čovjeka. To je jedno mišljenje kod islamskih učinjaka i oni se razilaze u vezi s tim. A, pa kaže Sa'id ibn Musaib i Šurajh i Tausi, Nehaj i Zuhri i Seuri i učinjac hanefijski da se u tom slučaju broji razvod. Da bi se taj, znači ona se nalazi u pričeku nakon čega? Sporazumnog razvoda, pa je on unutar pričeka dao je on razvod. Kažu broji si, računa se. A imamo i drugo mišljenje da se ne broji. I to je stav većine učinjaka. Ibn Abbas Ikrime Hasana, Šafije, Ahmeda, imama Ishaka, Ebu Seura, Malika u globalu i neki hanefijski učinjaka. Muž kad razvede ženu sporazumno, ona mu vratila mehr. Razveli se. Ona više nema propise žene. Žena nakon prvog ili drugog razvoda ima propise žene. Muž razveo ženu prvi put. Može doći. Može mu se uljepšati. Može u propisu. On umre, ona ga nasljeđuje. Ona umre, on je nasljeđuje. Ali kad se desi sporazumni razvod, nema nasljeđivanja. Jer to je bain, to je zadnja, to je onaj razvod nakon koga muž ne može vratiti ženu. Ne može je sporazumno vratiti. Ona njemu dala 1000 maraka da se oslobodi bračne veze i nakon 8 dana on kaže, ja te sad vraćam. I dobio i ženu i pare. Jel da, kako bi to bilo lijepo. I jedno i drugo dobio. Ne može. On nema pravo da je vrati u bračnu vezu. Ima pravo da je vrati u bračnu vezu sa novim bračnim ugovorom, bilo u idetu ili poslije ideta, ali novim bračnim ugovorom uz pristanak staratelja, uz svjedoke kao prvi put da se nikada želio nije sa njom. Jel u redu? To je znači kada je, za razliku od prvog ili drugog razvoda, kada muž postoji, ima pravo da vrati ženu kada želi i bez njene volje, njene dozvole i njene saglasnosti, ima pravo da je vrati u bračnu vezu, samo što mu se računa jedan ili šta, ili dva razvoda. Pa je dozvoljeno, znači, da nakon sporazumnog razvoda oženi ženu, nakon prvog, znači, prije da je toga bio razvod ili da nije. Ali ako je desio se sporazumni razvod, on je može oženiti unutar ideta i pričeka ili poslije istek, kako god, ali mora biti šta? Sve iznova. Jer ona je platila da bi se oslobodila bračne veze. I on je sad nakon toga vrati. To je nemoguće. Nemoguće, nego to nije u skladu sa onim što je ona... Onda gdje je ta iskupnina? Nije se ona iskupila. Ako on ima mogućnosti i pravo, znači da je vrati kada želi. Fein talakaha, pa ako je razvede? Ko je razvede? Drugi. Drugi ru. Ako je razvede, je drugi muž. Je li drugi muž? Ili je prvi muž? Fein talakaha, fela tehillu lehu min ba'd. Ako je razvede, nije mu halal poslije toga dok se ne uda za drugog. Ko je taj koji je razveo? Čovjek koji razvede svoju ženu tri puta, ne može mu se vratiti dok se ne uda za drugog čovjeka. Dobro. To je propis, jeste propis. Nema razilaženja među učenjacima. Zbog jasnog ajeta. Ali ja, nemoj da žurimo. Oni imaju osmero djece. Sve jedno drugom duha. Najstarije 8 godina. Moramo gledati na stanje, je li tako? Da imaju 80, ima 5 fudbalskih timova sa rezervom.
razvod mora biti. I taj rahmet i ta milost su samo vode Allahove srđbe. Nema to. Ja sam propisko dan. Djeca, ne djeca, o tome je trebalo razmišljati prije razvoda, prije trećeg. Imao si dva. Međutim, treći, kada si kazao, to je završeno. Mora se udati za drugog čovjeka, u protivnom, samo se srdi. I kogod ti da fetvu, da kaže koliko djece, toliko, toliko, i žena zaplače, i ovaj vamo šejh, i on se sam sjedi, on... pa dobro kaže, ako je tako stara mu majka, nije belaj. Nije belaj, dao si joj kartu za do Allahove srđbe, da ne kažem za džehennem. Jer neće, jeli, nije to grijeh koji čovjeka izvodi van vjere. Međutim, čovjek zbog jednog grijeha može završiti u džehennemu. Kao zbog što jednog, zbog jednog dobrog djela uzvišeno sa Allah može smilo, pa ga ostaje u džennet. Je li tako? Pa stoga nemoj nikada jedno loše djelo smatrati onako mizernim, jer ne daj Bože može čovjek zbog njega u džehennem, a nemoj nikad pocijeniti dobro djelo koje su učinio, tamo bilo najmizernije i najmanje, jer te može uzvišeni Allah zbog njega smilo, pa da uđeš u džennet. Tako ehlu sunnet vol džemat posmatra grijehe i dobra djela. A da ne govorimo onda o velikim grijesima ili o velikim dobrim djelima. Nije mu dozvoljeno, znači, da se vrati i oko toga nema nikakvog razilaženja. Međutim, ima drugo razilaženje. Kada se uda za tog čovjeka, drugog. Šta treba da se desi između njih dvoje, između nje i drugog supruga, da bi ponovo mogla se vratiti prvom? Kaže se Said ibn Musejib ili ibn Musejib. Imaju dva, može se kazati Said ibn Musejib ili El Musejib. Iako došlo da je rekao, Ibn Musejib da je rekao, sejeb Allahu men sejebeni. Allah ostavi onoga ko kaže da sam ja ili sin onoga koji je ostavljen, napušten. To nije potvrđeno od Ibn Musejiba. Može se kazati jedno i drugo, ali spravnije je kazati Ibn Musejib. On je rekao, kaže, dovoljen je bračni ugovor. Šta znači? Muhammed razveo Fatimu tri puta i Fatima se udala za Jusufa. I zaključili bračni ugovor, sve dogovorili, oni... I nakon bračnog ugovora nisu ni izašli iz sale, nije svadba ni završila, nešto se posvađali, u nju razvede. Ima li ona iddet priček? Nema priček. Odma, samo iz te sale u drugu salu, tamo Muhammed se pripremio. Ovaj, već tamo žene drže defove i spremne da čekaju mladu da uđe. Ulazi njemu i ovaj ženi. Kaže, Said ibn Musejib, to je dozvoljeno, jer je dok se ne uda za drugog čovjeka. Jer se ona udala zaključenjem bračnog ugovora. Je li to udaja? Dobro. Tako se spominje od Saida ibn Musejiba, da je on tako rekao. Međutim, ima jedan problem. Zabilježio imam Ahmed. Imam Tabarani, Nesaje, u dijelu od Mučteba, sa dobrim lancem prenosilaca, od Salima ibn Omara, od Saida ibn Musejiba, od ibn Omara, pazite lanac, Salim, jedan od sedmerice fakija, Said ibn Musejib, jedan od sedmerice fakija, od ibn Omara, da je poslanik, sa osnovim, upitan o čovjeku koji razvede ženu tri puta, pa je drugi oženi i razvede je prije intimnog odnosa. Može li se vratiti prvom? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne može dok ne osjeti njegovu slast. Znači, nije dovoljno samo šta bračni ugovor, usmeni ili pismeni, nije bitno. Nego treba biti šta? Više od toga. Mora biti intimni odnos. Ne može, kaže, dok ne osjeti njegovu slast. Ko ovaj hadis prenosi? Koga prenosi? Molim? Ko je lanci prenoslaca? Said ibn Musejib u lancu. Pazite. Said prenosi hadis u kome se kaže ne može mu se vratiti dok ne bude šta? A poznato mišljenje od Said ibn Musejiba je da je izdao fetvu šta? Da može. Kad ravija prenese hadis od poslanika za osam,
i radi suprotno, njegova fetva je u koliziji sa rivajetom koga prenosi. Šta je jače? Rivajet ili njegova fetva? Rivajet. Rivajet. Zašto rivajet? Zato, braću, što je od odlika rivajeta, od odlika hadisa, kao širitog teksta, jeste da on sudi, a njemu ništa ne sudi. Hadisu ne može ništa suditi. Hadis je sudija. Jer u redu? Ajet je sudija. Ajet sudi. Hadis sudi svim učenjaci, od Ebu Bekra do zadnjeg čovjeka na sudnje, na ovoj zemlji, svima sudi hadis. A hadisu ne može suditi ni Ebu Bekr, ni Omer, ni Osman, pa ne možete ni vi. Ni ja, ni peti, ni deseti. I zato je od odlika je teksta šerijetskog da on sudi. Pa ovaj hadis sudi riječima Ibn Musaiba. Da li Ibn Musaib to rekao u posebnim okolnostima, kao što su neki protumačili, da li je rekao u posebnoj nekakvoj situaciji, da li, to je drugo. Može biti da Ibn Musaib da prenese rivajet, pa da ga zaboravi. Pa da daje suprotnu fetvu. I zato, zapamtite jednu stvar. Najslabiji dokaz, najslabiji argument, jeste da kažeš vidio sam toga da radi tako i tako. Vidio sam jednog velikog učenjaka današnjice, tebe Allah počastio da si ušao u poslaniku, u Salđamiju, i tamo jedan veliki učenjak klanja i sjedi na desnoj nozi, ne sjedi na lijevoj. I da kažeš od dokaza moji je da sam vidio toga, to su najslabiji dokaz. I zato učenjaci kažu pitajte alima, on će ti kazati istinu, a nemoj kaže gledati ono što on radi. Ja ću vam pročitati samo par izjava koje smo mi spomenuli u vodiču u vezi s tim. Onaj koji postavlja pitanje dužan je postupiti shodno uputama i odgovoru učenjaka, a neće gledati da li doći učenjak čini isto ili je pak nemaran u tom pogledu. Ijas ibn Muavija je rekao, ne obraćaj pažnju na postupke učenjaka, jer on ponekad čini ono što prezire. Već ga pitaj o propisu, dobit ćeš ispravno odgovor. A Imam Šatibi je rekao, ne treba se nikako oslanjati na nečiji postupak sve dok se ne provjeri njegova utemeljenost. Postoji mogućnost da onaj na čiji se postupak pozivamo postupa suprotno sunnetu. Na drugom mjestu Imam Šatibi je rekao, učenjak ponekad čini određeno djelo i priznaje da je njegov postupak nevaljao. On priznaje da je to nevaljalo, da to nije sunnet kako čini. Poznati tabin, a pa kaže, najslabije znanje jeste ono koje se uznaje posredstvom viđenja. Kao na primjer da čovjek kaže vidio sam toga i toga da čini tako i tako. A možda je nešto pogriješio, radio i zaborav. Pa dokaz da neko nešto čini suprotno. Čovjek napisao knjigu i u knjizi spomenuo da je propis po određenom pitanju takav i takav. A on radi suprotno propisu. Slijedi ono što piše u knjizi, nemoj slijediti ono što on radi. Halil ibn Ahmed u stihu je kazao, postupaj shodno mome znanju, a ne obaziri se na moja djela. Koristit će ti moje znanje, a neće ti naštiti moj nemar. Što tebe briga kako ja činim? Ja sam ti kazao kako je propis, a to što ja ne činim, možda ja klanjam na način koji je suprotan sunnetu. Zato što ne mogu drugačije, boli me. Boli me noga, boli me koljena, ne mogu raditi tako kako bi ti uradio. I slično tome. Pa čovjek ne treba, znači, da se poziva na inači šta? Postupak. Ili ako vidiš da radi suprotno, pitaj. Vidio sam to i to, je li to i postoji li drugi način ili šta, ali da se čovjek, da se zakači za nečiji postupak i da time dokazuje to ne. Osim postupkom poslanika sa osam. Jer on će pojasniti, kod njega se ne može desiti da radi nešto što radi čovjek koji u nekakvoj vanrednoj situaciji, a da to ne pojasni ljudi. Jer poslaniku sa osam nije dozvoljeno da odgodi pojašnjenje propisa mimo vakta. A ovdje postupak ovoga imama, kakvog dunjaluk nije zapamtio se, ajde bilo se iba, imamo tabina, ne bi rekao da je neko ispred njega, može tu biti muđahid, je tu ne, ali on je poseban među tabinima. On je među tabinima ono što je Abu Bekr među ashabima.
rahimehullahu ta'ala. Ne mogu njegove riječi, znači, oponirati, odnosno ne mogu biti snaga pred hadisom. Jer u hadisu je jasno spomenuto i rečeno, a dokaz tome više je to što je on u lancu čega. I ovaj hadis je zabilježio Ibn Džarira Taberi u svome dijelu, Džamiul Bejan u svome tefsiru, rahimehullahu ta'ala. Pa je ispravno da je ovo mišljenje, znači, upitno. Dobro. Ovo je jedno mišljenje. Imamo drugo mišljenje od Hasana, Ibn Hasan al-Basrija, Ebu Sa'ida, koji kaže, ne, mora se desiti ejakulacija. Nije dovoljno samo intimni odnos, nego mora biti šta? Mora biti završeno. To je drugo mišljenje, to je druga. Džumhur učenjaka kažu dovoljen intimni odnos, iako se ne desilo izdušenje, iako ne bio ejakulat. Dovoljno je samo da ima intimni odnos. To je stav džumhura islamskih učenjaka. Da ima intimni odnos koji obavezuje na kupanje nakon toga, koji bi pokvario post, koji bi pokvario hadž, ako bi to uradili dok su muhrimi, hajde da kažemo, prije boravka na refatu, zbog velike razilaženja među učenjacima, kada kvari na hađu intimni odnos, kada kvari hađ. I kada je muž dužan da da ženi puni mehr. Iako se za intimni odnos vežu pitanja, teško je pobrojiti. To je stav čiji? Većine učenjaka, znači da je dovoljan intimni odnos i ne mora, i oslovljava se ovo što uslovio ko? Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Kaže Ibn al-Arabi al-Maliki, Ebu Bekr, nisam, kaže, u fiku, ako kaže u prvom tomu svome dijelu Džamiul Ahkam ili Ahkamul Kur'an, kaže, nisam, kaže, naišao u fiku na težu meselu, kaže, od ove. Da nekoga upitate, onda šta će kao, pa jasna stvar ko dan, jahi, to je za Ibn Arabija tog imama, u fiku i u hadisu, nisam, kaže, naišao na težu meselu. Zato što on razumije, braće, ono što mi ne razumijemo. Mi razumijemo površinski, jel tako? Vidiš ovako vodu, ne znaš koliko je duboka, jel tako? I sudiš po onome što ti vidiš, ti isto izmjerio, 5 ili 2. A učenjak je vidio dole do dna. On kaže, gdje je problem? Kaže, problem je da li suština određenih stvari biva po njihovim, po početku njihovog naziva ili po kraju. Ako biva po početku naziva, onda se prihvata mišljenje čije? A momci. Sa'ide al-Musayyiba, tako je. A ako prihvatamo kraj, onda biva čije? Hasan al-Basri. Da li biva po početku ili biva po kraju? Gdje će se razići učenjaci u sulfika? Pa na osnovu toga kaže, Ibn al-Arabi kaže, zbog toga je ovo pitanje komplikovano. Za mene, kaže, nema težeg od ovoga. Rahimehullahu ta'ala. Pa bi, znači, bili u onom momentu, tako kazali smo, da bi intimnim odnosom ono tretiralo ono zbog čega bi bio pokvaren post. Ili hađ. Ili kada bi žena zasluživala šta? Puni mehr. Kad žena zaslužuje puni mehr. Kad ima sa njom muž intimni odnos. Ima neki učenjaka koji kažu, ako se osame, isto tako, to kaže veliki broj učenjaka, osamljivanje, bez intimnog čak odnosa, i kažu čak da bi tu trebala da ima pričerka kao druge žene. Razilaženje, znači, među učenjacima. Uglavnom, imamo dvije, nećemo kazati, krajnosti. Imamo jedno mišljenje koje je onako jednostavnije, drugo koje kome ima malo žestine, i treće, znači, koje je srednje, što je mišljenje, jeli, većine islamskih
učenjaka. Kaže Ibn Munzir, rahimahullahu ta'ala, kaže da okusi njegovu slast, misli se, kaže, na intimni odnos. I kaže, to je stav svih islamskih učenjaka, osim Saida ibn Musaiba. Pazite, šta kaže Ibn Munzir? To je stav svih učenjaka, osim Saida ibn Musaiba. On je rekao, ljudi govore, mora biti intimni odnos, kaže, a ja kažem, dovoljno je da je samo oženi. Dovoljno je da je samo oženi i ne želeći time da je ohalali drugom mužu, pa je nakon toga razvede, nije problematično. A doćemo do toga, ako ima u nijetu posvijesti da je ohalali, to je drugo, doćemo do toga. Kaže, nema smetnje da se vrati prvom mužu. Kaže Ibn Munzir, a ja, kaže, ne znam da je iko podržao Ibn Musaiba u ovom pitanju osim skupina Haridžija. Osim skupina Haridžija. I kaže, ne vrijedi ništa kada je suprotno sunnetu. Šta je suprotno sunnetu? Imamo hadis koga bilježe Buhari i Muslim. Od Ajše radijallahu ta'ala. Kaže, sjedila sam kod poslanika sa osreme i došla je žena Rifate el-Kurazija. A kaže, kod njega je Bubekr. Pa je kazala, Allahov poslaniče, kaže, mene je, kaže, razveo Rifa tri puta. Pa me oženio Abdurrahman ibn Zubeir nakon toga. Wallahi, ja Rasulallah, ma indahu illa misle hadi al-hudbe. Kaže, Allah poslaniče, kaže, kod njega je, tako mi Allaha, poput ove rese. Pa je uzela svoj džilbab i im koji imao rese i jednom resom ovako, jeli, pomjerila. Ovakva je, kaže, njegova muškost. Nema erekcije. Kaže, poslanik, kaže, ja vidim da bi se, kaže, vratila Rifaj, da se vratila. Kaže, nikako. Dok ne oskusiš njegovu slast i on tvoj slast. Nema vraćanja. Za ovaj hadis Ibn Munzir kaže, kada neko kaže suprotno hadisu, a to su riječi čije? Saida ibn Musaiba, ne mogu, kaže, biti snaga. Jer je hadis tu presudan. Dobro, kako Saida ibn Musaib nije prihvatio hadis koji kod Buhari i kod Muslima? Ko će mi kazati? Hoće mu sad ovaj kazati, jo, stvarno Sejdi Musaib kritičan Boga. Proći Sejdi Musaib umro krajem prvog hiđarskog stoljeća. 94. hiđarske godine umro. Buhari je umro 256. Muslim 261. Oni su došli nakon njega 150 godina. Postoji mogućnost, kako kaže imam Kurtubi, da Sejid ibn Musaib nije čuo za ove hadise. Iako nam tu pravi pometnju hadis kod imama Ahmeda, kod Nesaije, kod Tabarani, što spomenuli, kod Salima, od ibn Musaiba, od ibn Omara. Je li tako? On je prenio taj hadis. Da je zaboravio, nije isključeno. Uglavnom, bilo jedno ili drugo ili treće, hadis je taj koji je presudan. Hadis je taj koji je presudan. Kaže, ne možeš se vratiti dok ne osjetiš njegovu slast i on tvoju slast. Stoga žena, hoće žena da se razvoje muž tri puta. Šta sad? Kaže, moraš to za drugu. I ona ode i nađe nekoga koji je gotovo mezar. On je gore negdje na koševu, intenzivna njega, već porodica naručila kefine, samo čekaju kad će obavijesti efendiju za kupanje. I ona ode i nekako ga probude. E, bil ti se oženio? Ne vrijedi? Ne može. Mora biti intimni odnos. Mudrost je u Allahovog šarijata, samo Allah zna. Allah zna ono što je propisao ljudima. Ne vrijedi znači dok ne dođe do intimnog šta. Ne može se vratiti kome? Nema vraćanja prvo. Nema, znači, vraćanja prvom suprugu. Kaže autor,
Mišljenje kaže Saida ibn al-Musayba odabrao ibn Džubeir. Saida ibn Džubeir. Znači, nije sad samo ko. I to je prenio imam En-Nehas u svome dijelu Me'anil Kur'an. I imam Kurtubi to spominje da je to mišljenje čije? Saida ibn Džubeira. Vi znate Saida ibn Džubeira da ga je, Hadžadž ga je ubio, pred njim je ubijen. Njemu od Allaha ono što je radio, Allah će obračunati svoje robove, tog imama, tog velikana, najboljeg učenika ili najpoznatijeg učenika ibn Abasa, radijallahu ta'ala, anhuma. Kaže, to je i mišljenje. Međutim, ovdje postoji jedna problematika. Pazite koliko su islamski učenjaci vodili računa da li da se pripiše mišljenje jednom alimu ili da se ne pripiše. Jer pripisati mišljenje jednom učenjaku od velikana ummeta nije jednostavno. Imam En-Nehas je zabilježio ili do njega došao rivajet da to mišljenje zastupa Sa'id. Ali nije rečeno koji Sa'id. Pa je odmah otišao da je to ko? Sa'id ibn Džubeir. A to je u stvari Sa'id ibn ko? El-Musayb. Od njega je to došao kod ibn Bišejbe i kod drugi od Sa'id ibn El-Musayb, ali nije od Džubeira. I zato kaže ibn Hadžar, kaže, prelistao sam sve, kaže, rivajete po pitanju, kaže, nigdje, kaže, nisam našao, kaže, rivajet da to kaže Sa'id ibn Džubeir, nego ibn El-Musayb. A ibn Hadžar kad ti kaže, prelistao sam rivajete i tražio i nisam našao, najbolje ti je da se zabaviš drugim poslom. Nemoj tražiti za njim. Nemoj pokušati popraviti ibn Hadžara. Ne kažemo da ne pogrešio, Bože sačuvaj. Ali izgubit ćeš dosta vremena i bojimo se da ćeš na kraju opet udariti dlanom od dlana kazda budu da nisam džaba vrijeme gubio. Kaže, nisam uspio nigdje naći da je to rivajet od, da je to rivajet koga? Ibn Džubeira. Čemu ide u prilog ovome što smo spomenuli? Da to nije rivajet ibn Džubeira. Ko će mi kazati? U ovome što smo spomenuli. Jasno smo spomenuli. Maleko da sjećam. Nije da vas provjeravam koliko pazite, u redu. Ali volim da što ste prisutni, to mi je draže. Fino. Jeste, to smo spomenuli. Imam Kurtubi je rekao da se Ibn... Ne, Ibn Kurtubi, Imam Kurtubi je podržao imama En-Nehasa. Ono što je rekao u Me'anil Kur'an. On isto kaže da je to rekao Sa'id ibn Džubeir. Zar nismo malo prije braća spomenuli da je Ibn Munzir rekao i niko nije podržao, ne znam da je iko podržao Ibn Musayba u tome. A Ibn Munzir ne postoji čovjek od učenjaka nakon tih vremena tog četiri imama i tako dalje, da je bolje poznavao mezhebe imama od Ibn Munzira. To je čudo od čovjeka. Čudo na zemlji. Njegovo djelo kad uzmeš, samo da kažeš la haula wala kuvvete illa billah. Šta je ovo? Kakva je djela pisao? I poznavanje mišljenja učenjaka, nikomu ravan bio nije. A on kaže, ne znam da je iko podržao koga. Pa to ide u prilog ovome, da nije to mišljenje Sa'ida ibn koga? Džubeira, nego da ostaje da je to mišljenje Sa'ida ibn Musayba. Iako je Ibn Kesir u svome tefsiru, kad je spomenuo rivajet od Salima, od Ibn Musayba, od Ibn Omara, on je odbacio, kaže, to ne zastupa ni Sa'id ibn Musayb, kaže, ja to ne mogu. Ne može to Ibn Kesir pojmiti da Ibn Musayb da prenese rivajet i da kaže suprot rivajetu. Čak je i to odbacio. Međutim, došlo je da je to Ibn Musayb, da je to Ibn Musayb, rahimahullahu ta'ala, da je to kazao. Pa je znači to mišljenje čije? To je mišljenje, znači, Sa'ida Ibn Musayba i Sa'id Ibn Džubeira. Je li Džubeira? Nije njegov. Vraću, Sa'ida Ibn Džubeira i Sa'ida ibn Musayba veže jedna zajednička tačka. Vežu i mnoge stvari, definitivno. Ali ima jedna tačka koja je zajednička, koja je veže, a to je godina smrti. To je 94. hidžreska godina. Ta godina je kod fakiha nazvana kao senetul fukaha, kao godina fakiha. Zašto? 94. hidžreska godina.
Nazvana je tim imenom zato što u toj godini umro veliki broj islamskih učenjaka. Mi bi kazali danas godina žalosti. Kod nje je to bila godina fakija. U toj godini je umro Sa'id ibn Musaib. U toj godini je umro Sa'id ibn Džubeir. U toj godini je umro Ali ibn Husein, ibn Ali ibn Abi Talib, Zainul Abidin. U toj godini je umro Urva ibn Zubeir. U toj godini je umro Ebu Bekr ibn Abdurrahman ibn Haris ibn Hišam, jedan od sedmerice fakija medinski. U toj godini je umro Ebu Seleme ibn Abdurrahman ibn Auf Zuhri. U toj godini je umro Talq ibn Habib. U toj godini je umro Abdurrahman ibn Aiz el-Ezdi. U toj godini je umro Abdurrahman ibn Muavija ibn Huzeime i drugi islamski učenjaci. Među najvećim imamima ummeta su umrli 94. hidžreske godine. Kad bi jednog od ovih imama imali među nama, naše stanje bilo drugačije. A hvala Allahu što nemamo. Hvala Allahu što nije ni jedan među nama. Jer bi mi patos sa njim pobrisali. Možda bi ga kamenovali. Pogledajte danas šta umet radi od uleme. Kako se ismijavaju sa njihovim petvama i njihovim stavovima i tako dalje. Pa Allah sačuvao i da tako da ne dođu, da ne budu meta generacijama koje dolaze nakon njih. Godina fakija, 94. To veže ovu skupinu učenjaka, rahimahumullahu ta'ala. I brojni od njih su ovi medinski fakih. Znači i Ibn Musaib, i Urva ibn Zubair, i Ebu Bekr ibn Rahman, i Ebu Seleme ibn Abdurrahman, sve su to medinski fakih. Četverica ti imama da umru u fakiha u jednom baktu, to je musibet za umet. To je musibet za ummet. Dobro. Autor je kaže, pretpostavljam kaže da nije hadis došao do koga? Do Sejde ibn Musejba i do Sejde ibn Džubeira. Kazali smo po pitanju Sejde ibn Džubeira, a po pitanju ibn Musejba ima rivajet koga on prenosi, tako da ovo što je autor kazao, upitno je. Jer je on prenio rivajet i do njega je hadis došao, može biti da ga je zaboravio ili da ga je protumačio na poseban način, nije isključeno. A može li biti da taj rivajet kod njega nije ispravan? Šta mislite? Ima li ta mogućnost? Teško. Fin? Ne. Ima li neko da kaže lahko? Od koga je čuo rivajet Sejd ibn Musejb? Od koga je čuo to? Molim? Od Ibn Omara. Treba Ibn Omara provjeravati? Ibn Omara se provjerava da li je pouzdan ili nije pouzdan. Pa on je to slušao da sahaba, braće. Najbolji tabin sluša to od jednog od najboljih sahaba. A svi su sahabi kod Ehlusuneta su ne pouzdani. Ovo je Ibn Omaru da ne pričamo. Ibn Omar je pouzdan na kvadrat. Pa nema, to nije isključeno. Može biti, znači, zaborav ili posebno nekako šta? Tumačenje. Bileže poznati hadijski autoriteti od Ajše radijallahu ta'ala anha da je poslanik, ali sam rekao, kada muž razvede ženu tri puta, nije mu dozvoljena da nije dozvoljena se vrati svome suprugu ili tom mužu dok se ne uda za drugog čovjeka i dok ne okusi njenu slast i ona ne okusi njegovu slast. Neki islamski učenjaci hanefijski kažu ako bi neko postupio shodno mišljenju Sa'ida ibn Musejiba, kaže, kadija bi trebao poništiti takav bračni ugovor, jer, kaže, razilaženje Sa'ida sa ostalim ummetom, kaže, ne može biti snaga.
Čak hoće kazati da je ovo više nešto kao konsensus nego šta. Da se može tretirati nekakvim razilaženjem, hoće kazati ovo mišljenje je više iznimno nego što je šta. Nego što je stvarno na koga treba obratiti pažnju. Kažu islamski učenjaci, dok ona ne osjeti njegovu slast i on ne osjeti njenu slast. Kažu, u ovome je dokaz. Jeste se umorili? Dobro, ovo je malkice, ovo su fikska pitanja, pa malkice su naporne. Znate, treba malo čovjek ono da pazi, da je pažljiviji, pa strpite malo. Kažu islamski učenjaci u vezi s ovim hadisom, dok ona ne osjeti njegovu slast i on njenu slast. Kažu, moraju supružnici prilikom intimnog odnosa biti svjesni. U smislu. Žena nije spavala 3 noći, 4 noći. I on imao sa njom intimni odnos. Ona ništa ne zna. Mrtva. Ili je ona, kažu, komi. Tako. Ona je svjestila se i slično tome. Ona nije ništa šta osjetila. Kažu, ne vrijedi. Pa ste preciznog razumijevanja čega? Ovi hadisa i riječi poslanika sa osam. To mogu samo učinjaci. I zato mi prelazimo preko toga dosta i u ajetu, i u Kur'anu, i u hadisima. Prelazimo preko dosta tih značenja koja su skrivena. E zato nam kaže uzvišeni Allah, pitajte učene ako ne znate. Zbog toga. Jer ti vidiš nešto, zaključuješ nešto iz argumenta. Ali učenjak može iz tog istog argumenta zaključiti još 10 drugih propisa, odnosno ono što ti vidio zaključio. Kaže imam Nesai bilježi u svome sunenu. Od Abdullah ibn Masuda, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, lana Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, el vašime, wal mustavšime, wal vasilete, wal mustavsile, wa akile riba, wa mukilehu, wal muhallile, wal muhallalele. Kaže, Allah je prokleo onoga ko se tetovira i onaj koji tetovira i onaj koji traži da bude tetoviran. Onaj koji upliče tuđu kosu i koji traži da se to čini. I onaj koji uzima kamatu i onaj koji je daje. I onaj koji ohalali i onaj kome se ohalali žena. To je ovaj, nakon trećeg razvoda, oženije da bi je samo šta ohalalio, prvom da je ovaj može vratiti. Kaže, tako, imam Tirmizi je zabilježio ovaj zadnji dio, i onoga koji ohalaljuje ponovno ozakonjenja, znači za udaju, i onoga koji to čini. Jer onaj koji to čini, on je, kako došlo od Isu, iznajmljeni jarac. Jarac ima nekakve samo šehvete, jel tako? Tako i ovaj jarac, platio ga, neko iznajmio ga, zamolio ga, i onda je oženi, jel tako, prespava sa njom i ujutro je vrati kome njenom prvom mušu. To je unajmljeni jarac, tako je nazvan hadisima. I ovi su hadise o zabrani došli od Alije, od Ebu Hureyre, od Ibn Abbasa, od Ukveta Ibn Amira, pored Ibn Mesauda, od skupina ashaba. Skupina ashaba bilježi hadise o zabrani, znači da se oženi ta žena, da bi se samo šta? Ohalala prvom mužu. Kaže Ibn Abdel Bar, učinjaci razilaze po pitanju onoga ko ohalali ili ko oženi ženu da bi ohalalio drugom. Pa ima mali, kaže, mora se ponovo ženiti sa njom, a ako ima intimni odnos sa njom, treba joj dati mehr. A ona nije dozvoljena prvom mužu. Bez obzira znali oni to ili ne znali. Prvi muž, znači i ta žena, da li znali ili ne znali njegovu namjeru, nije bitno. Ona se ne može vratiti, šta? Prvom.
i neće biti, kaže, neće dozvoliti da ostane sa njom, treba poništa i bračni ugovor. Neki učenjaci kažu, taj šart se poništava, šart je batil, a brak je ispravan. Šart je batil, a brak je ispravan. Imam Šafija kaže, ako je to dogovarano prije, ako je to dogovarano prije braka, a nije spomenuto za vrijeme zaključenja bračnog ugovora, kaže, ne smeta. To je prenešeno tako od imama Šafije i to zastupaju neki drugi učinjaci. Dok kaže Hasan al-Basri i Ibrahim Enahaj, kaže, jedno od troje, ako ima u nijetu da se ohalali, kažu, to je zabranjeno. Znači, imamo dva muža, jedan bivši, jedan aktuelni, i imamo ženu. Bilo ko od njih troje da je nijetio time da mu se vrati ta žena, da ona nije da se vrati, ili jedan od njih dvojice, ovaj priželjkuje da je pusti da mu se vrati, s tim nijetom, kažu, neispravna je braća veza, i to je mišljenje slabo. Jer je ovdje pitanje čijeg nijeta mjerodavno. Muža, drugo koji ženi, njegovo, jer ona ne može razvesti samu sebe. Ovaj, oni mogu željeti šta žele. On priželjkuje da je razvede, pa to je tvoja želja. Željama nikad kraja, je li tako? Ona isto tako želi, ja da hoće da me razvede, ja ne bi bilo sretnije od mene. To je njena želja. Ništa to nije mjerodavno, je njegov nijet, jer on je taj koji nakon toga, je li? I da li će on prihvatiti ako mu neko to uslovi? Pa opet se vraća na koga? Hoće li on biti muž ili će biti šta? Jarac. No tako, on odlučuje šta će biti. Jedno od dvoje. Neki učenjaci kažu, mora biti intimni odnos, čak kaže, koji je u vremenu koji je halal. Pa ako bi, kaže, imao sa njom intimni odnos u vremenu dok je ona u hajzu, ili u vremenu kad posti obavezni post, Ramazan, napaštanje Ramazana, post iskupnine ili post zavjeta. To su četiri vrste obaveznog posta. Ili je muhrim u ihramima i tad ima sa njom intimno, kaže, ne vrijedi. Mora biti odnos šta u vremenu koji je halal, mora se biti ispoštovan. Mora se biti ispoštovan. To je stav imama Šafije, to je podržao imame Ebu Hanife, Seuri, Uzaji i drugi. Dobro, ovdje jedno pitanje ima, fiksko. On se oženio sa nijetom razvoda. Čovjek se oženio, otišao studirati u Britaniju. I dopadne mu se tamo jedna muslimanka, Pakistan. I hoće onda se oženi. I oženi se. Ali mi u srcu, to mi je žena, ostalo mi tamo još 3 godine do diplomskog i tog i tog datuma, kad primam diplomu i ona se vraća svome babi. On ima u nijetu da će šta? Razvesti. To se zove brak s nijetom razvoda. Je li to dozvoljeno? Kod većine učenjaka takva bračna veza je ispravna. Jer uvjeti postoje. Uvjet, šartovi, svi ispunjeni, staratelj pristao, ona pristala, mehr određen, svjedoci bi, sve je u redu. I šartovi, i vađibi, sve je ispoštovano, a to što je on sakrio u srcu, nije to ne utječe na šta. Na ispravnost bračne veze. To bi bio problem da on to šta? Kaže i oni kažu pristajemo. Onda tu nema razvoja toga i čega. I muta brak. Braka na određeno vrijeme. Ali budući da on to sakrio u srcu, kažu većina učenjaka, mi to ne znamo. Međutim, u tom braku takvom ima obmana, ima prevara. Ima poigravanje sa muslimankama. A to je zabranjeno. I zato su mnogi savremeni učenjaci su odbacili Muhammed Rashid Rida, savremeni kolegi, Šejh Ibn Usejmin i drugi, odbacili su to i kazali to je pravo, to je obmana, to je zabranjeno. Iako je po spoljašnosti bračna veza šta? Pa dobro, sad ne govorimo ovdje o muhalilu.
Šta mu halal imao? Nijetu šta? Da je ohalali da se vrati ovome. I sakrio nijetu srcu. Je li mu to pomoglo? Je li bila braća veza zbog toga ispravna? Ne ispravna, nije zbog toga ispravna. Iako je to on sakrio srcu. Ona nije griješna, ona miskinka, ona ne zna. Ali ti navodiš tako muslimanke da ona nakon sutra kad dođe, neko došao nekakav tamo, jel tako, u turbanom došao, samo ono, u šminkanu. Došao da prosi, meni je draže da ostanem kod moga babe Udovica. Mene su već dva puta izigrali, već dvojica studenata su me izigrali. Ne bi voljela da budem treći put, da budem iz iste rupe ujedena. I ti svome, vrati se odakle si došao, ja ću biti Udovica kod svoga babe. Brak je da bude cilj od braka. Zašto mu halal kad se ženi? Zašto mora biti brak da bude na neodređeno vrijeme? Brak, cilj od braka jeste da bude na neodređeno vrijeme. I zato razuman čovjek kad se ženi, ovaj student kad dođe da se ženi, šta je bilo njemu rješenje tu da uradi? Da kaže, ja ću se oženiti, to je moja supruga, imam nije da živim sa njom, pa ako Allah da, ako ne da, Allah je dozvolio šta i? Talak. I svako se ženim na takav način, tako? Vidim, živim, međutim, kad vidim da ne može, ima i talak. Međutim, da dođe i da se poigrava sa muslimankama i gdje god dođe na neodređeno vrijeme da se žene takav, to je prevara, to je obmana. To se vjerni, dobro u redu, tako se uradio, fino. Bi li volio da dođe sutra mujo i da ženi tvoju čerku na isti način? I nakon dvije godine dobio diplomu i vrati ti je nazad, dovede ti je, on ti je na vrata dovede. Eto, kaže Muhammede, baš ove dvije godine su, bila je baš posluša, bila je... Sve je bilo u redu, evo ti je nazad. Ti zadovoljan neko da mu tako neko radi sa njegovim kćerkama, njegovom sestrom. Nije uzvišeni Allah propisao. Bračna veza je nazvan misakun galev. Hazne minkum misakan galeva. To je ozbiljan, čvrst ugovor. Nije to igranje, poigravanje sa muslimankama i njihovom čašću. Tako da brak na neodređeno vrijeme, on se traži, a na određeno vrijeme na bilo koji način je neispravno to raditi. A da ne govorimo onome što se dešava u našem vaktu, kad ljudi vodaju strance, dođu strance u jednu zemlju, on ga voda kod djevojki, jer tako i zaključuju se nekakvi brakovi bez ikoga, plaća se, ja uzmem tebi toliko i toliko što te dovedem na vrata. A nakon toga, a oni već unaprijed dogovore da toga nema ništa. Ali su oni prepolovili. Da se poigravati sa... Zna se gdje se može čovjek šaliti i igrati. Tamo gdje postoji polje za šalu, igraj se, živi, šali se. Tamo gdje je poigravanje sa ljudima, bilo sa muškarcima, sa ženama, našto oko ovih pitanja vezani za brak, to je zabranjeno. Dobro. Šta je gori grijeh? Šta je opasnije? Šta je okarakterizirano u šerijatu kao gore brak ovoga koji ohalali ženu drugom, oženi je samo da bi ohalalio, ili mu ta brak? Šta je gore? Mutabra, zato što to šije praktiku. Nije, braću, gore je ovaj brak muhalila. On je gori. Mutabrak jednog dana bio dozvoljen. Je li bio dozvoljen u šerijetu našem? Jeste pa zabranjen. Znači, nekad je bio dozvoljen. Brak muhalila nikad nikome nije bio dozvoljen. Pa ono što nikad nikome nije bilo dozvoljeno, to je već preče da bude zabranjeno i da bude pogrdnije od onoga što je nekad bilo dozvoljeno, pa šta? Pa nakon toga zabranjeno. Pa kad bi nekom rekao, učini, ženi se mutabrak, ne bi prihvatio. A da mu kažeš, ohalali mužu ženu zbog one osmeru tamo, zbog oni, jel tako, potomstva, možda bi to uradio. Ne, to je zabranjeno, to je halal. Ako se ne varam da sam negdje proštao kod Ibnu Kajima u njegovim knjigama, ne sjećam se gdje je tačno, potražit ću tu izjavu, da je rekao da to nije bilo dozvoljeno ni u jednom šarijetu. Brak muhalila, da nikad ni u jednom šarijetu bio dozvoljeno nije. Kažem, ako nisam nešto pobrkao. Jer da čovjek uzme nešto što je bilo zabranjeno,
što nije bilo nikad dozvoljeno. To je pogrdnije nego da uzme nešto. Na primjer, čovjek naišao putem ide. I ovim ćemo završiti. I nema ništa jesti. Nužda, prijeti smrt, može jesti ovcu mrtvu ili može zaklati psa s bismilom. Ili mačku. Ili orla. Ili medu. Uvatio medvjeda malog, onako, ne vrti se plaho. I može ga zaklati bismilom i pojesti. Ili će jesti mrtvu ovcu. Šta će jesti? Mrtvu ovcu. Jer mrtva ovca je nekad bila dozvoljena dok je bila živa. Ali medo nikad nije bio dozvoljen. Orao nikad nije bio dozvoljen. Je li u redu? I slično tome. Pa tu znači, tako je po pitanju šta ovi brakova, na isti način. Nastavit ćemo više o talo ovom ajetu, govorit o narednom predanju. Allah, ta'ala, nama, sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi. Allah.